kada jedan pojedinac dobije nagradu bilo kog nivoa i bilo kog ranga na nekom otvorenom takmičenju u prvenstvu, kao što je ovo, makar bilo je lokalno, na lokalnom nivou, onda je to za njega sigurno veliki uspeh, priznanje, ali i posticaj za dalji rad i unapređenje svoje proizvodnje. Međutim, kada jedna lokalna zajednica, kao što je Pirotska, već 3 godine u kontinuitetu ima pravo da održi i svetsko prvenstvo u proizvodnji jedne vrste namirnica tradicionalnog porekla, onda to više nije zadovoljstvo, onda to više nije samo posticaj, onda je to zaista obaveza lokalne zajednice da se održi ta tradicija, da se unapređuje proizvodnja i da se štiti taj kvalitet.